Pozdrav svima, vežbamo iz zbirke zadataka za pripremu male mature. 297. zadatak. U koordinatnom sistemu nalazi se tačka A sa koordinatama 4 i 2. Odredi koordinate tačke B i C ako je tačka B osno simetrična sa tačkom A u odnosu na osu OX, a tačka C je osno simetrična sa tačkom B u odnosu na osu OY. Ja ću iskoristiti ovaj koordinatni sistem iz zadatka 298. Dakle, imamo tačku A sa koordinatama 4 i 2. Dakle, prva koordinata je uvek sa x, a druga sa y ose. Pa imamo 4x i 2y, što znači da je koordinata A ovde. Treba da odredimo koordinate tačaka B i C ako je tačka B osno simetrična sa tačkom A u odnosu na OX osu. Dakle, ovo ovde je X osa, tako da osno simetrično će biti, dakle, isto rastojanje ka dole, pa će to biti ova tačka ovde. Dakle, ta tačka B ima koordinate 4 na X-u i minus 2 na Y-u. Sad treba da odredimo koordinatu tačke C koja je osno simetrična sa tačkom B u odnosu na OY osu. Dakle, Y osa osno simetrično, pošto ovde imamo 4 jedinične dužine od Y do B, isto ćemo to uraditi i ovamo, pa će tačka C biti ovde. Što znači da tačka C ima koordinate, ove prvo čitajte sa X ose, minus 4, minus 2. I ovim smo rešili zadatak. Idemo na sledeći. U koordinatnom sistemu nacrtaj pravougaonik ABCD ako su koordinate njegovih temena tačka A, minus 6, minus 4, dakle minus 6 na x-u, minus 4 na y-u, tražimo taj presek i tačka A će biti ovde. Tačka B, 2 minus 4, dakle uvek je prvo na x-u, pa zatim na y-u, 2 na x-u, minus 4 na y-u, dakle u preseku ovde će biti tačka B. C je 2, 2, dakle 2 na x-u, 2 na y-u, ovde će biti C, i D je minus 6 na x, a 2 y, tako da će to biti ovde. I evo, dobili smo pravo ugaonik. Možemo ove tačke da spojimo. A, B, C, D. Treba da pronađemo središte S koje se nalazi u preseku dijagonala AC i BD tog pravougaonika. Pa dovoljno je da nađemo središte, recimo, duži AC. A to nalazimo tako što za prvu koordinatu će biti x1 plus x2 kroz 2, a druga koordinata y1 plus y2 pa kroz 2. Dakle, pošto uzimamo AC, dakle posmatramo koordinate A i C. X kod A je minus 6, kod C je dakle plus 2 pa kroz 2, a za y imamo minus 4 plus 2 pa kroz 2. Što znači da će koordinate ove tačke S, koje je središte duži AC, minus 6 plus 2 je minus 4 kroz 2, a minus 4 plus 2 je minus 2 kroz 2. Što znači da sam ja dobila ovde minus 2, minus 1. Dakle, minus 2 na x-u, minus 1 na y-u. I treba da, dakle, ovo ovde obeležimo. Ne znam da li je moguće da može i ovako direktno sa grafika, da ne tražite koordinate. Pa da, kad nacrtate dijagonale, tačno se i vidi ta tačka S. Dakle, vidite da je minus 2 na x-u i minus 1 na y-u. Dakle, može i direktno sa grafika da se pročita, a može i da se izračuna. 299. zadatak. Na slici su u kvadratnoj mreži prikazane tačke A1 i A2. Pod A
Nacrtaj koordinatne ose ako su tačke A1 i A2 centralno simetrične u odnosu na koordinatni početak. Dakle, treba da nacrtamo koordinate. Dakle, spojit ću ja ove dve tačke. S obzirom da su centralno simetrične, dakle, tačka u odnosu na koju su centralno simetrične mora da bude tačno na sredini. Pa ćemo ovde imati ovako y osu, a ovde x osu. I to možete da proverite tako što proverite ove tačke. Dakle, ovde imamo minus 4 na y i 3 na x. Tačka A imamo 4 na y i imamo minus 3 na x. Dakle, to bi bilo pod A. Sad idemo pod B. Odredi koordinate tačaka A3 i A4 tako da su tačke A1 i A3 osno simetrične u odnosu na x osu. Ajmo prvo to. Dakle, ovo A1 preslikavamo u odnosu na x osu, pošto imamo ovde 4 jedinične duži i naniže ćemo isto imati 4 jedinične duži, pa će A3 biti ovde. Što znači da A3 ima koordinate minus 3, minus 4. Dakle, minus 3 na x, minus 4 na y. I A1 i A4 su osnosimetrične u odnosu na y osu. Dakle, sad preslikavamo na drugu stranu. Pošto imamo 3 ovih jediničnih duži i ovde ćemo imati 3, pa će tačka A4 biti ovde. Što znači njene koordinate će biti 3, 4. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Dakle, ovde samo pažljivo posmatrajte. Zadaci nisu teški, ali mora pažljivo da se posmatra da se ne bi pogrešilo. Idemo na 300. zadatak. U koordinatnom sistemu data je izlomljena linija ABCD. Preslikaj ovu liniju osnom simetrijom u odnosu na x osu, tako što ćeš tačke ABCD preslikati redom u tačke A1, B1, C1, D1. Dobro, ajmo prvo to. Dakle, ABCD treba da preslikamo u odnosu na x osu, što znači preslikavamo dole. Pošto ovdje imamo jednu jediničnu duž i dole ćemo imati, pa će ovo biti B1. Tačka A imamo, dakle, do 5, dole će ići do minus 5, pa će ovde biti A1. Tačka D će biti, dakle, samo jedna jedinična duž tu. I tačka C isto imamo 5, pa će ona ići ovde. I sad samo da spojimo kako je i gore. Dakle, B i C treba da se spoji. Ovako. Pa spajamo A i B. I spajamo ova dva. Dakle, to je to. Dalje u zadatku kaže, dobijenu liniju A1, B1, C1, D1 preslikaj centralnom simetrijom u odnosu na koordinatni početak, tako što ćeš tačke A1, B1, C1, D1 preslikati redom u tačke A2, B2, C2, D2. Dakle, centralnom simetrijom, dakle, koordinatni početak je ta centralna simetrija, dakle, ova tačka ovde, pa kad povučemo ovako pravu iz D, dakle, jednako udaljeno, ovde će biti D2. Kad povučemo iz C, dakle, ovde bi trebalo da imate lenir, ja sad radim otprilike, ali sa lenirom se to tačno vidi. Dakle, ovde je C2. Sad treba da preslikamo B, dakle, isto povučete, dakle, jednu pravu ovako i jednako rastojanje, dakle, ovde će biti, ovo je B. 2 i onda će ovde biti A2, logično. Spojimo kako treba, dakle treba da spojimo AB, treba da spojimo CB i treba da spojimo CD. E, ovako, dakle to će izgledati ovako. Treba sad da ispišemo koordinate. A1 ima koordinate, dakle to je ova tačka ovde. Na x-u minus 5, na y-u također minus 5. Sada tražimo tačku B1, ovdje imamo minus 5 na x-u, a na y-u je minus 1. Tačka C1, na x-u minus 2, ovdje minus 5. Tačka D1,
Isto ovdje imamo minus 2 na x-u, a ovdje imamo minus 1 na y-u. Tačka A2 ima koordinate, prvo se posmatra x, to je 5, pa y 5, dakle 5, 5. Zatim idemo tačka B2, imamo 5 na x-u, 1 na y-u. Sljedeća tačka C2, imamo 2 na x-u, 5 na y-u i D2, dakle prvo gledamo x, to je 2, zatim y, to je 1. I evo, pronašli smo sva ova temena. Idemo na 301. zadatak. Oboj kružić ispred tačnog odgovora. Tačka koja se dobija osnosimetričnim preslikavanjem tačke A minus 3 minus 5 u odnosu na y osu nalazi se u kom kvadrantu? Možete čisto za sebe neku skicu da napravite, ovdje se ne traži postupak, ali ukoliko je tačka A sa koordinatama minus 3 i minus 5, znači minus negativno na x-u, negativno na y-u, dakle ona se nalazi u ovom trećem kvadrantu. Dakle ona je tu negde, da kažemo. A tačka koja se dobija osnosimetričnom preslikavanjem tačke A u odnosu na y osu, dakle ovo je y osa, ona bi se nalazila ovde, dakle ta tačka bi bila otprilike ovde, neka tačka A1, i to je u stvari četvrti kvadrant. Što znači da će se ona preslikati u četvrtom. Dakle, kad imate obe tačke negativne, onda je to treći kvadrat. Ako su obe pozitivne, onda je to prvi. E sad za drugi i treći, za drugi x bude negativan, y pozitivan, a za četvrti bude x pozitivan, a y negativan. Idemo na sljedeći zadatak. U koordinatnoj ravni je zadata duž AB. Ako je duž A'B' osnosimetrična duži AB u odnosu na y osu, odredi koordinate presretne tačke duži AB i A'B'. Dakle, treba prvo da ovu duž AB preslikamo osnosimetrično da osa simetrija bude y osa. Dakle, tačka A će biti ovde, A', a tačka B bi bila, dakle, ovde, osnosimetrično preslikano. Spojimo ove dve tačke i dobijemo presek. Taj presek ima koordinate, obeležit ću ga sa S, dakle koordinate x je 0, y 1, pa je to 0, 1. I to je sve što se tiče ovog zadatka. Idemo na 303. Odredi koordinate tačaka A1, B1 koje su simetrične tačkama A i B u odnosu na pravu u je jednako x. Kojoj vrsti četvoruglova pripada četvorugao A, B1, B, A1? S obzirom da mi ovdje nije paralelno, koristit ću lenjer da bi lepo to preslikali, dakle po 90 stepeni. Vidimo da se preslika u ovoj tački dx5, dakle ovdje će biti A1. A što se tiče B, dakle to će biti ova tačka ovdje, B1. Treba da nacrtamo, dakle, AB1, to ćemo sad spojiti ovako, da vidimo koje vrsti pripada ovaj četvorougao. Po svemu sudeći, ovo je trapez. Tako da ću odmah ovdje napisati trapez. Da odredimo koordinate, tačka A1, dakle imamo 5, 0. 5 na x-u, 0 na y-u, a tačka B1 imamo minus 2 na x-u, 1 na y-u. I vidimo da je ovo trapez, dakle imamo ove dve paralelne osnovice, pa je ovo trapez. Idemo na 304. zadatak. Data je tačka A u koordinatnom sistemu. Tačka B je simetrična tački A u odnosu na pravu u je jednako x, dakle ta prava nam je ovdje data.
tačka C simetrična tački A u odnosu na osu OX i tačka D simetrična tački A u odnosu na tačku MP3. Odredi koordinate tačaka ABCD. Pa ova tačka A se već vidi i njene koordinate su 2 na X-u, 4 na Y-u. Ajmo da tražimo tačku B. Ona je simetrična tački A u odnosu na pravu U je jednako X. Uzet ću lenjer. Dakle, u odnosu na ovu pravu uzimamo 90 stepeni, mora da bude. Dakle, vidimo da će se preslikati ovde. To je tačka B. Pa ćemo imati da su koordinate tačke B u stvari 4 na X-u, 2 na Y-u. Tražimo tačku C, simetrična je tački A u odnosu na osu OX. Dakle, ovde može ovako, pošto je ovde 4 do X-a i dole treba da bude 4, pa će to biti ovde. Što znači, njene koordinate su 2 na X-u, minus 4 na Y-u. I ostaje mi tačka D, simetrična je tački A u odnosu na tačku M. Uzet ću lenjer, dakle, kod ovih mi treba lenjer. Mora da bude centralno simetrično, pošto u odnosu na ovu tačku i jednako udaljeno od A do M i od M do D. Što znači, to će biti ovde. Dakle, ovde je ta tačka D. I imamo njene koordinate 8 na X-u, a 2 na Y-u. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je bilo sve za ovaj video. Pozdrav!